Evo, nalazimo se u interpretacijskom centru na Grobniku, kulturno-turističke rute putovima Frankopana i danas, evo, sa velikim zadovoljstvom otvaramo izložbu Upoznajmo Frankopane upravo u izložbenom prostoru u Kaštelu. Već smo više puta bili u našem interpretacijskom centru sa raznim događanjima i programima, ali evo, s obzirom da je Kaštel uređen njihov izložbeni prostor, imali smo sad mogućnost i prezentirati našu izložbu u kojoj svaki posjetitelj može vidjeti sve kaštele i sakralne objekte koji čine dio naše kulturno-turističke rute, ali isto tako i svu gastronomsku ponudu koja je nastala u sklopu naše rute, te radove umjetnika Siniše Majkusa, Jurija Zigmana, te poslušati isto tako pjesme naše ambasadorice Mije Negovetić i poslušati glazbene taktove Elvisa Stanića, sve inspirirano našim Frankopanima. Veseli nas, s ovom izložbom smo već 2 godine, tako reći, na putu, gostujemo diljem naše Republike Hrvatske. Bili smo u Čakovcu, bili smo u Karlovcu, bili smo u Gospiću, bili smo u našoj prekrasnoj Opatiji. Nakon Grobnika, naravno, naše putovanje nastavljamo dalje. Idemo u Kraljevicu, koja isto tako ima svoj interpretacijski posjetiteljski centar. I nakon toga na jesen selimo u Ogulin, povezujuću priču Zrinskih i Frankopana. Sa veseljem najavljujem da ćemo isto u 25. godini nastaviti sa izložbama i to sa velikom prezentacijom u Zagrebu.